Brčko je oduvijek bio voćarski kraj, a uzgoj autohtonih sorti voća je nešto po čemu je ovdašnje stanovništvo godinama prepoznatljivo. Vlada Brčko distrikta prepoznala je da je ulaganje u voćarstvo itekako isplativo, jer se radi o proizvodu koji prolazi na evropskom tržištu. Za voćare su odobreni poticaji, a voćni klub Brčko distrikta Bosne i Hercegovine pokrenuo je privredno-turističku manifestaciju Dani voća, koja je ove godine održana po šesti put. Cilj ove manifestacije je da se pokažu potencijali Brčko distrikta, posebno kada je u pitanju voćarstvo i sve ono što je vezano za ovu poljoprivrednu granu, ali i bogatstvo distrikta u njegovoj različitosti i saradnji svih privrednika i udruženja. Ove godine imamo više voćara, imamo više prerađivačkih kapaciteta, više rasadnika, a normalno uz voćarstvo ide i pčelarstvo, jer bez pčele nema života, kažem, i nema ozbiljnog voćarstva. Imamo stare zanate, poklanjamo pažnju i tradiciji, kažem, i kulturi grada i mjesta u kojem živimo. Na 30 štandova posjetioci su mogli da probaju jabuke, kruške, šljive, kako sa brčanskih voćnjaka, tako i sa onih iz okruženja. I ne samo to, u ponudi su bili i domaći džemovi, sokovi, te med, proizvodi od mesa, mlijeka, ali i tradicionalna jela i rukotvorine.